Predsednik opštine Bečej Dragan Tošić preminuo je jutros nakon teške bolesti. Dragan Tošić rođen je 4. novembra 1972. godine u Pančevu, bio je oženjen i iza sebe je ostavio dvoje dece. Od 2012. do 2016. bio je na funkciji pomoćnika predsjednika opštine Bečej, do jula 2016. bio je na funkciji zamenika predsjednika opštine, a od 2016. do danas predsjednik opštine Bečej. U narednom periodu u Bečeju, kao i u drugim gradovima širom Srbije, trebalo bi da se otvore šalteri za preduzetnike, rečeno je između ostalog na sastanku koji su predstavnice Privredne komore Srbije i Udruženja preduzetnica Vojvodine održali u Bečeju sa ovdašnjim preduzetnicama. Reč je o projektu koji je Privredna komora Srbije pokrenula pre nekoliko godina u cilju unapređenja saradnje sa lokalnom samoupravom i preduzetnicama. Na tim šalterima preduzetnici i preduzetnice imaće mogućnost da dobiju sve informacije od značaja za njihovo poslovanje. Jedan deo informacije odnosit će se na započinjanje sopstvenog posla, na koji način mogu da apliciraju, koji su to raspoloživi fondovi gde mogu da se obrate da dobiju sredstva, a drugi deo informacije odnosit će se na one privrednike i preduzetnike koji već obavljaju registrovanu poslovnu delatnost, da će oni također moći da dobiju informacije kako da unaprede sopstveno poslovanje, koji su to konkursi finansijski raspisani za njih, ali i čitav niz nefinansijske podrške koje im stoji na raspolaganju. Privredna komora Srbije intenzivno radi na ekonomskom osnaživanju žena, a žensko preduzetništvo prepoznato je kao snažan resurs samozapošljavanja. U cilju sveobuhvatnog informisanja preduzetnica u Bečeju održan je drugi sastanak gde su sve žene koje imaju sopstveni biznis imale prilike da se upoznaju sa modelima financijske podrške koju daje država, a diskutovalo se i o benefitima umrežavanja i povezivanja. Konkretno će biti reči o podršci pokrajinske vlade za samozapošljavanje. Danas ili sutra izlazi konkurs za bespovratna sredstva za proizvodnje, pogotovo za žene, gde su žene vlasnici malih mikro preduzeća. To će biti bespovratna sredstva za kupovina mašine i bespovratna sredstva za repromaterijal. Iako u penziji, Iboja Molnar kaže da su joj ovakvi sastanci i tekako korisni, jer može da sazna nove informacije koje su važne za pokretanje sopstvenog posla. Kako kaže, u preduzetničke vode upustila se 1989. godine, kada je otvorila centar za učenje stranih jezika u Bečeju i bila je među prvim preduzetnicama u Vojvodini. Ja sam i bila i predsednik Udruženja malih i srednjih preduzeća i preduzetnika u ono vreme kad je to preduzetništvo počelo da uzima maha. Imala sam i civilnu organizaciju, nevladinu organizaciju gde sam radila po projektima. Ja se ne bavim sada trenutno preduzetništvom, ali imam decu koja eventualno mogu da nađu sebe u toj nekoj priči. Da su pravovremene informacije od velikog značaja za opstanak privatnog biznisa, kao i podrška države u tom smeru, potvrđuje Mileva Žigić iz Stil domaće radinosti, koja dugi niz godina neguje stare zanate. Trenutno nam je sada aktuelno ručno tkanje na razvojima, heklanje, pletenje, to smo uvek i radili sa nekim više i manje pauzicama, ili tako, uvek smo gledali šta nam se više isplati i tako. Trenutno sam jako zadovoljna od kako sam upoznala gospođu Branislavu Simanić jednu godinu dana, već sam mislila da ćemo, da je kraj našim preduzetničkim radnjama. Iz tog razloga što se jako mučimo i svi moramo da dodajemo lično da bi preživjeli. Inače, članice Udruženja preduzetnica Vojvodine ove godine moći će da potpuno besplatno predstave svoje proizvode u okviru jubilarnog 90. međunarodnog poljoprivrednog sajma u Novom Sadu, koji će biti održan od 20. do 26. maja. Opština Bečej započela je proces izrade plana razvoja opštine Bečej za period od 2024. do 2030. u skladu sa Zakonom o planskom sistemu Republike Srbije. Plan razvoja jedinice lokalne samouprave predstavlja dokument razvojnog planiranja najšireg obuhvata i najvećeg značaja.
Cilj izrade plana razvoja je definisanje vizije održivog razvoja opštine Bečej i definisanje prioritetnih ciljeva i odgovarajućih mera na unapređenju kvaliteta života građana, podsticanju ekonomskog razvoja i smanjivanju siromaštva, pružanju kvalitetne zdravstvene zaštite i obrazovanja, poštovanju ljudskih i manjinskih prava, obezbeđenju jednakih uslova za sve građane, kao i druga pitanja od značaja za opštinu Bečej, navodi se u dokumentu. Rok za izradu je 30. oktobar ove godine kako bi se plan razvoja opštine Bečej mogao usvojiti najkasnije do 31. decembra ove godine, kako bi proces bio transparentan i kako bi se obezbedilo učešće javnosti. Sve informacije o procesu izrade plana razvoja biće objavljivane na zvaničnoj stranici opštine Bečej u okviru posebnog banera pod nazivom Plan razvoja opštine Bečej 2024-2030. Preduzeće Potisje Bečej će za vreme uskršnjih praznika smeće iz domaćinstava odnositi po uobičajenom rasporedu. Također blagajna Potisja na pijaci će redovno raditi. Spaljivanje strnih useva, smeća i biljnih ostataka je zabranjeno zakonom o zaštiti požara. Spaljivanjem biljnih ostataka dolazi do nekontrolisanih požara na otvorenom koji nanose velike materijalne štete i stradanje ljudi. Osoba koja izazove požar dužna je da vatrogasno-spasilačkoj jedinici nadoknadi troškove intervencije u skladu sa posebnim propisom. Novčanom kaznom u iznosu od 10.000 dinara kazniće se za prekršaj fizičko lice, a pravno lice od 300.000 do 1.000.000 dinara. Osnovna škola Pete Fišandor u Bečeju svečano je proslavila dan ustanove koja već 68 godina nosi ime čuvenog mađarskog pesnika, a ove godine se inače navršava dva veka od rođenja Šandora Petefija. Zaposleni u školi zajedno sa učenicima pripremili su prigodan, nesvakidašnji program. Gosti proslave imali su prilike da uživaju u takozvanom kružnom pozorištu, podeljenom po različitim scenama, a đaci su za tu priliku pripremili pesme, igre, recitacije i dramske prikaze koji veličaju život, delo i lik Šandora Petefija. Mi smo imali dramsku sekciju i tamo smo se pripremali po učionicama i znamo da je on bio pisac koji je napisao Čađavu mehanu i znamo da je preveo na srpskom Jovan Jovanović Zmaj. Mi ćemo da izglumimo njegovu pesmu u učionici. Mi smo svakako kao škola ponosni što nosimo njegovo ime. I mislim da deca treba da budu svesna uopšte njegovog lika i dela. Mi smo inače ove prošle nedelje imali tematsku nedelju vezanu za život, lik i delo Pete Fišandora. Konkretno na časovima srpskog jezika mi smo kroz prezentacije upoznavali decu sa njegovim životom, radom, čitali njegove pesme. I na dramskoj sekciji na srpskom jeziku smo dramatizovali jednu od njegovih pesama koju ćete imati danas prilike i da vidite. Ovogodišnja interaktivna serija školskih događaja biće posvećena rođendanu Šandora Petefija, a u najavi su različite aktivnosti tokom čitave godine, koje za cilj imaju da učenicima približe ovu znamenitu ličnost. Držali smo tematske dane. Tematski dani, to znači da se Petefiju približimo ili da ga posmatramo iz ugla fizičara, biologičara ili likovnog umetnika, naravno književnost je uvek prisutna. Ove godine ćemo obeležiti i susret Petefi škola, koja je velika manifestacija koja je protekla nekako od nas u vreme korone i prepoznata je kao tradicija višegodišnja unazad dok sam ja bila učenica ove škole, a sada je to nastavljena tradicija koja će se kulminisati, u stvari završiti se u Doroslovu sa susretom svih osnovaca koji nose, čija škola nosi ime ovog velikana.
Inače, Šandor Petefi rođen je 1. januara 1823. godine. Bio je jedan od najistaknutijih mađarskih pesnika srpskog porekla i jedan je od vođa nacionalnog pokreta 1848. godine. Poginuo je u borbi 31. jula 1849. godine u 26. godini života. Fucaleri srednje mašinske škole Novi Sad pobednici su okružnog takmičenja u malom fudbalu, odnosno fucalu, koje se juče odigravalo na parketu sportskog centra u Bečeju. Pored njih u dalje takmičenje plasirala se i ekipa gimnazije Žarko Zrenjanin iz Vrbasa, jer po propozicijama finalisti izbaraju plasmane na dalje takmičenje. Vrbašani su predali finalni meč, tako da su zvanični prvaci takmičenja u Bečeju službenim rezultatom od 3-0 postali Novosađani. Organizacija je bila vrlo dobra, konkurencija dobra, mada malo je veća konkurencija bila u opštinskom Novom Sadu. Tamo smo imali, bili smo prvi među 22 ekipe, ovdje 8 okružnih ekipa, uspjeli smo i ovdje na kraju da budemo prvi. Sekciju održavamo u toku naše škole poslije nastave, ali da pohvalim ove momke i kao fudbalere i kao dečake, stvarno su odlični i mi kao škola poslije duže godina smo osvojili okružno. I tako, to je za neki ponos ovih dečaka. U Novom Sadu je bila dosta jača konkurencija jer su tamo, da kažem, bolji igrači i nije ni ovdje naravno bilo loše, konkurencija je bila skroz solidna, ali mi smo ipak pobedili. Nadali smo se da ćemo osvojiti prvo mesto i osvojili smo u Novom Sadu i ovdje i sad idemo dalje. Srednjoškolci iz ove dve obrazovne ustanove plasirali su se dalje na međuokružno takmičenje koje će biti održano 5. aprila u Beogradu. Gimnazija Bečej predstavljala je naš grad na okružnom turniru, a fucaleri ove bečejske škole ostali su poraženi već u prvoj utakmici sa 3-4 od ekipe iz Vrbasa. Organizator turnira i nosilac ovih, ali i drugih školskih takmičenja jeste Savez sportova opštine Bečej, u kom su također i više nego zadovoljni kako je proteklo celo takmičenje. Ono što se u narednom periodu očekuje jesu dalja takmičenja, ali i vanškolske sportske aktivnosti. Ono što je dobro istaći, jednostavno pokazao se dobar fudbal i u preliminarnim utakmicama, tako i u nastavku, znači dio takmičenja. Savez sportova je znači izašao u susret zajedno sa školama, srednjim školama Bečeja, da jednostavno bude dobar domaćin i organizator. Nadamo se da i prošle godine i ove godine smo pokazali dobro domaćinstvo, što ćemo i sljedeće godine pokušavati da budemo jednostavno domaćini. Nadamo se nekim sljedećim aktivnostima koje će biti, znači, plasmanom rukometnih ekipa za dalje takmičenje u okružnom prvenstvu. Ono što slijedi Savezu sportova opštine Bečej je da organizuje školu plivanja za žene, nastavak letnjih ciklusa, organizacija određenih takmičenja i u suorganizaciji sa ostalim ekipama koji imaju svoje takmičarske aktivnosti. Tako da teku jednostavno pripreme i određene, kažem, aktivnosti. Mogu reći samo, kažem, da grad Bečej i dalje grad sporta uz svesrdnu pomoć lokalne samouprave. Konjički klub Potisje Bečej održao je godišnji skup svojih članova gdje su tradicionalno dodeljena priznanja najuspešnijem vozaču, grlu i najmlađem članu kluba. Za najboljeg vozača ponovo je proglašen Janoš Nemet, najuspešnije grlo je Faun iz Zagreba koje je trenirao Dušan Blažin i koje je registrovano preko Bečejskog kluba, zatim dodeljeno je i posebno priznanje za grlo Zonte Fonte, vlasništvo Kornelije Deak, za ostvarene uspehe na budimpeštanskom hipodromu. Pored toga, priznanje je dobio i Robert Fazekaš kao najmlađi član kluba. Samim tim probamo da produžimo življenje ovog kluba. Ako se uzme obzir da je ovaj klub datira, možda jedan od najstarijih kluba u Bečeju, i on, mi, ovaj klub je imao sportsku manifestaciju 1902. godine. Tako da mi se trudimo da on i dalje živi. Janošu Nemetu ovo je posljednja godina takmičenja. Iza sebe, kaže, ima više od 2000 trka i trkački staž dug pola veka. Iz ljubavi prema konjima, klubu i konjičkom sportu planira da ostane aktivan član Potisja, ali kako kaže, negde treba stati. Mislim da treba da predajemo mlađima mesto, jer malo možda i neprijatno mlađima da sam ja 20 puta ili više najbolji u klubu i
u Vojvodini i u državi šta ja znam. A i godine priča i tu sad već je ono, nisam tako, mada bi mogao još da se takmičim, ali tako sam rešio, imam i konje i opremu i sve, ne znam, tako mislim da najbolje jedan put treba stati. Ako ovo nije bio dovoljno, preko toliko godina, preko 40 nešto godina, svake godine 40-50 trka isterati, to treba izračunati u brojkama koliko je i toliko, varno da se falim, bilo uspeha. Inače, konjički klub Potisje Bečej i ove godine planira da održi veliki trkački dan prvog vikenda avgusta, ali pod okriljem druge krovne organizacije. Ovdje su strašna previranja kod nas u konjičkom sportu. Udruženje za kasački sport Srbije se raspalo. I ove godine se oformljava nova asocijacija, to je takozvani SKAS. Tako da ćemo mi sad ulazimo u novu asocijaciju i sad sve ide iz početka. Ponovne registracije, ponovni svi ti, sva dokumentacija i sve ide s kasu i onda ćemo na konto toga dalje. Ali ipak mi planiramo i ove godine da održimo taj trkački dan. To će biti prva nedelja avgusta. Ja pozivam, Beč je uvijek imao odziv publike, lep odziv grla, isto je bio. Tako da nismo zaostajali, mada je malo naš kvalitet staze lošiji u odnosu na mnoge staze ovde, ali trke kao trke imaju tradiciju, one se održavaju i prisutno je i dobrih grla i prisutno je uvek publike. U takmičarskom pogonu je 7 grla iz Bečejskog kluba i isto toliko vozača. Izviđački odred i Volola ribar u Bečeju kontinuirano radi već 7 decenija i broji između 100 i 150 članova. Deca i mladi koji se priključe izviđačima imaju priliku da se upoznaju sa otadžbinom, životom u prirodi, korišćenjem pionirskih alata, izradom raznih patenata i tome slično. U toku je upis zainteresovanih koji žele da se upoznaju sa ovom organizacijom i steknu brojne korisne veštine. Dolazi proleće, dolazi leto, dolazi sezona, dolazi bezbroj mogućnosti za boravak u prirodi. Nasuprot jeseni recimo, zato bolje da se prijavljuju i zato bolje da omasovljavanje radimo za proleće. Mislim, prijaviti se može svako dete, znači primamo članove od 5 godina pa nadalje, nema ograničeno. Znači od 5 godina može već dete da se upiše. Što se tiče upisa, može da dođe ovdje u izviđački centar ili mogu da nas kontaktiraju na ovaj broj telefona 065 912 0111. Rad izviđača podeljen je u nekoliko starosnih kategorija, gde se sticanje znanja i veština odvijaju u skladu sa godinama polaznika. Što se tiče članstva, kategorije se dele na poletarce i pčelice, znači od 5 godina do 12 godina, pa onda mlađi izvidjači planinke od 12 do 16, pa stari izvidjači planinke od 16 do 20, i onda idu od 20 do 25 mlađi brđani i brđanke, i onda stari brđani i brđanke idu do 30, pa posle toga veterani. Za ove kategorije ima potrebe i zbog savlađivanja programa, zato što naš program je jako široko pojasno. Tako da moramo po kategorijama, odnosno po uzrastu, prilagoditi deci i zato ne samo kod nas, nego u celoj skautskoj asocijaciji, znači na te kategorije ima potrebe da bi mogli sa decom kvalitetno raditi. U praksi se pokazalo da deca koja se u izviđačima zadrže više od 5 godina postaju primjerni građani sa izraženim praktičnim veštinama i stabilnim međuljudskim odnosima. Program delimo na dva dela, znači prvi deo je vaspitanje. Znači taj glavni cilj je vaspitanje, svestrano vaspitanje mladih. Što se tiče tog izviđačkog, skautskog dela, kažemo, tu dolazi recimo deca uče orijentaciju, kartografiju, čitanje karata, određivanje pravaca, izrada terenskih crteža, imamo puno igre, takmičenja, prva pomoć,
pa zatim dizanje šatora, okolnosti dizanja tabora, kampova, gdje postavljati tehniku postavljanja šatora, boravak, život u prirodi, bezbedno. Pored toga, izviđači stiču znanja o lekovitim jestivim biljkama koje mogu pronaći u prirodi, njihovom sakupljanju i sušenju, kao i o prepoznavanju otrovnih biljaka. Podsjećanja radi, izviđački odred u Bečeju osnovan je 26. novembra 1952. godine. Od tada pa do danas, kroz organizaciju je prošlo skoro 30.000 dece. Vaterpolisti Bečeja savladali su u okviru 17. kola prve A lige Srbije ekipu Banjice rezultatom 11-7 po četvrtinama 3-1, 3-2, 4-2 i 1-2. Ovo je ujedno bila posljednja ovosezonska utakmica koju su momci sa Tise odigrali na svom bazenu, jer je do kraja takmičenja ostalo još jedno kolo, a kako i dolikuje, ekipa Bečeja oprostila se od svojih vatrenih navijača pobedom i slavljem. Ekipa Banjice, koja je Partizanov podmladak, od uvek je bila kvalitetan protivnik, a u prilog tome govore i dosadašnji međusobni mečevi Bečeja i tima iz Beograda, gdje je Bečej pored minule utakmice samo jednom u mnogobrojnim mečevima uspeo da slavi, i to u sezoni 2018-2019. Golove za Bečej postigli su Koruvljev, Sirotanović i Mesaroš po jedan. Dva gola postigao je Popov, dok su se tri puta u listu strelaca upisali i Ćitović i Bošković. Pre svega želim čestitati momcima na borbi. Stvarno, od početka smo držali neki svoj ritam, držali se nekih pravila koje smo se dogovorili, tako da eto, iz nedelju u nedelju taj rad koji mi radimo se vidi. Pobeđuje onaj koji je uporan i koji daje golove, golovi se broje, tako da eto. Želeo bih se zahvaliti publici, stvarno svaka čast, podržali su momke koji eto, bore se za grad i za klub i mislim da zaslužuju još veću pažnju, ali dobro, i to gradimo pa ćemo vremenom i to dostići. Nakon ove pobede, ekipa Bečeja nalazi se na šestoj poziciji na tabeli sa 26 bodova, koliko ima i petoplasirani Beograd. U narednom i posljednjem 18. kolu momci sa Tise putuju u Pančevo, gdje će odmeriti snage sa tamošnjom ekipom Mladosti. Mladost Pančevo, nama poznata ekipa, dobili smo ih u prvom delu sezone, ali skroz dugi sport je tamo, teren je mali, 25 metara puta, ne znam, 10-12, znači takozvana kada, vidjet ćemo kako se tu snalazimo, ali kao što kažem, mi idemo na pobedu i idemo da nastavljamo dalje da dižemo ove mlade momke koji se razvijaju na dobar način.